بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Danas treće susret sa knjigom Rijadu Salihin od imama Nevavija i počinjemo sa poglavljem o sabru, o strpljivosti. Znamo iz prošlih sastanaka da je prvo poglavlje bilo poglavlje o iskrenosti, odnosno o ihlasu, zatim poglavlje o teobi i danas imamo poglavlje o sabru. Kao da nam imam Nevavi hoće da kaže da kada čovjek očisti svoj nijet i iskreno se preda Allahu azza wa jalla da mu robuje, da bude od Allaha iskreni robova i da prati ono što je Allah propisao u svojoj knjizi i preko poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, neminovno je da će grešiti pa će mu trebati teuba. Pa zatim neminovno je da će na tom putu imati i mnoga iskušenja i jezijete i uznemiravanja, pa mu je onda potreban sabor. Također i ostali ljudi će prema njemu grešiti, pa će mu sabur trebati biti preko potreba. Kao što je adet autora, prvo počinje, kada počinje novo poglavlje, počinje sa ajetima, pa je naveo par ajeta gdje uzvišeni Allah kaže: Ja ejuhellezina amanu sbiru, wasabiru, warabitu, wattaqullaha la'allakum tuflihun. U 200. ajetu sura Al-Imran Allah azza wa jalla kaže: O vjernici, budite strpljivi i izdržljivi, na granicama bdijte i Allaha se bojite, da biste postigli ono što želite. Zatim kaže, navodi ajet gdje uzvišeni Allah kaže: وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ فَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Mi ćemo vas doista dovoditi u iskušenje malo sa strahom i gladovanjem i time što ćete gubiti imanja i živote i ljetine, a ti obraduj strpljive. Zatim uzvišeni Allah kaže: innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighayri hisab. Samo oni koji budu strpljivi bit će bez računa nagrađeni. Sura Zumer 10. ajet. Također uzvišeni Allah kaže: وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. Ako se strpi i oprosti, doista to spada u istinske postupke. Također uzvišeni Allah kaže: يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. Ovi koji vjerujete, tražite sebi pomoći u strpljivosti i obavljanju namaza. Allah je doista na strani strpljivi. I također kaže: وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ. Mi ćemo vas provjeravati sve dok ne ukažemo na borce i strpljive među vama. Sura Muhammed 31. ajet. I dalje imam Nevavi kaže da su ajeti koji govore o saburu mnogobrojni pa i neće sve spominjati. Sabur jezički znači, sabur riječ, arapska riječ znači sustezanje. Zatvaranje, dok u šarijatu sabor znači sustezanje duše u odnosu na tri stvari. Prva od tih stvari je da čovjek da sabura na robovanju Allahu azza wa jalla. Kao što kaže Šejh Usamin u svom kratkom komentaru, neminovno je da čovjek pronađe ponekad poteškoću u izvršavanju ibadeta. Nisu svi ibadeti lahki, kao što na primjer imamo tjelesnu poteškoću kada čovjek obavlja rukn islama, hač, peti rukn islama. Umara se ponekad je to u vrelim danima, stoji na arefatu i hrama i ko je bio na hađu zna da tjelesno nije baš lahak zadatak. Ponekad materijalno ima neku poteškoću. Mislim, ima materijalnu poteškoću u izvršavanju kao što je zekaj, da daje dio svog imetka kojeg puno voli. Druga od stvari gdje se odnosi sabur u šarijatu je sabur da se kloni greha. I da se čovjek srpi i sustegne dušu od grešanja, jer je duša sama po sebi ona koja, kao što je Allah azza wa jalla u Kur'anu pisao, ona koja naređuje zlo. I naravno to zahtjeva veliko odricanje i sabor. I treća stvar na koju se sabor odnosi u šarijatu je sabor na Allahovim odredbama koje čovjeka ostavljaju bolan trag. Pošto u odnosu na čovjeka ono što je Allah njemu odredio ponekad je nešto što ga raduje i to mu odgovara i zato čovjek čini Allahu šukr, za zahvalu. I to spada u
I pošto je šuk od ibadeta, spada u prvu stvar da sabr na činjenju ibadeta. Međutim, ponekad Allah azze ve dželle iz svoje mudrosti čovjeku odredi neke stvari koje ga rastužuju. Gubitak voljenih, gubitak roditelja, gubitak djece i metke i tako dalje. I onda u ovoj situaciji čovjek treba da iskaže sabr. Međutim, ljudi se u ovim situacijama mogu podijeliti u četiri vrste. Prva vrsta ljudi je ona koja kada ga zadesi neko zlo, neka nedaća, rasrdi se tom odredbom. Može biti da se rasrdi srcem ili jezikom ili udovima. Ponekad može da čovjek na izgled izgleda kao da nije srditi na tu odredbu, međutim njegovo srce je ima srđbu u svom srcu prema Allahu, a za ođele zašto je to njega baš pogodilo. Ili jezikom da izgovara riječi koje ne bi smio da izgovara prema Allahu odredbi, ili sa udojima, to se ispaljava da čovjek cijepa odjeću ili radi druge stvari koje su, ili kao što je čupanje kose i tako dalje, koje iskazuju da on nije zadovoljan sa tom odredbom. Ova vrsta ljudi koji ovo rade, oni u stvarnosti imaju samo kaznu za to djelo, nemaju sevapa, niti su odstrpljivi. Druga vrsta ljudi je onaj koji se strpi. Znači u ovom slučaju čovjek je saburli strpljiv, prihvatio odredbu, međutim nije mu drago to što ga je zadesilo, ali ne izgovara ništa niti srcem ne izgovara ništa što upućuje da je srdite naspram Allaha azza wa dželle. Treća vrsta ljudi koji su deređa iznad ove je onaj koji je zadovoljan Allahom odredbom. Znači potpuno je zadovoljan i srce su mu široka i prostrana zbog onoga što mu je Allah azza wa dželle odredio. I četvrta je najveća deređa da čovjek zahvaljuje Allahu na toj odredbi. I na odredbi, mislim, kad govorimo, mislim odredbi koja je u stvarnosti tužna i koja je loša po tu osobu. Pa bi zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio najpotpunijeg ahlaka i najpotpunijeg sabora od ljudi, kada bi vidio nešto što ne voli, rekao alhamdulillah ala kulli hal, hvala Allahu na svakom stanju. A kada bi vidio nešto što, kada bi ga zadesilo i vidio nešto što ga raduje, onda bi govorio alhamdulillahi lazi bi ni'metihi tetimu salihat, hvala Allahu zbog njegove blagodati se upotpunjuju dobra djela. Također šejh Usajmin se malo zadržava na tumačenju, odnosno na par fajda iz ajeta, gdje spominje da u prvom ajetu, gdje nam je autor naveo, da Allah azza ve džele kaže: ovi koji vjerujete, budite strpljivi i izdržljivi. Međutim, u arapskom tekstu ajeta primijetimo da su oba glagola vezana za riječ sabr. U prvom je ja juhalladina amenus biru vasabiru. Ova prvi glagol isbiru tumači se: budite strpljivi da ne činite grehe. Znači, imajte sabora da se klonite greha. A sabiru, budite strpljivi na obožavanju Allaha, na činjenju ibadeta. I vi koji učite arapski kod profesora Hadisa i koji učite preko nekog drugog kursa ili platforme, učit ćete ako voda da imaju vrste glagola. Ima osnovna prva vrsta, imaju proširene vrste. I primijetit ćete nekad, kasnije ćete primijetiti ova vrsta fa'ale, gdje je glagol koja sabare, da ta ima vrsta značenja da ima, da ne može nikad sam pojedinac da radi taj, neće nikad ni reći kad neko radi pojedinačno to djelo, neće koristiti taj glagol. Nego mora uvijek biti udruženo i mora biti više ljudi, kao što je rasprava, kao što je bitka i tako dalje. I ovdje Allah azza ve džele koristi sabiru, znači potpomažite se, upotpunjujte se na činjenju dobrih djela, činjenju ibadeta. Kao što je, na primjer, dolazak na islamska predavanja. I uvijek će biti lakše čovjeku da izvršava takve vrste ibadeta ako ima nekoga od svoje braće, prisnih prijatelja, da se potpomaže sa njim, da se savjetuju, da se postiču, ako nekad nekog zadesi neka lenost, nemar, da jedan drugog opomenu i da se posjete kolika je nagrada kada prisutuju i kada uče Allahov vjeru. Dalje, ono što je šejh Usajmin posebno naglašava, da je, kada je spomenuo strpljenje na
ostavljanju greha, da je bitno da čovjek ima nagradu za nečinjenje greha samo onda kada njegova duša ga postiče na to. Dok onaj koji ga koji nije imao poriv da počinje greh i ne radi ga, nema nagradu ostavljanja greha, nego samo onaj koji je kao primjer da je vidio neke slike koje nije primjerno da gleda, duša ga pozove da gleda i osjeti se Allaha za ođele, osjeti se kazne i ostavi, Allaha za ođele će ga za to nagraditi. Također, ovaj tu se spominje varabitu, Allaha za ođele upućuje vjernicima da varabitu, značenje toga je opšte činjenje dobrih dijela i ibadeta. Kao što je došao u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao, upotpunjavanje abdesta i kad je teško, mnogo koračanja do mešćida i čekanje drugog namaza nakon obavljenog namaza, to je zaista ribat, to je zaista bdijenje na Allahovom putu. Hadis bilježi ima muslim. Također, u drugom ajetu, Allah je rekao da će vjernike iskušavati, mi ćemo vas svakako dovoditi u iskušenje malo strahom i gladovanjem i time što ćete gubiti imanja i živote i ljetine, a ti obraduj strpljive. Što je fajda da Allah za ođel kaže ajto da će malo dovoditi ljudi iskušenja. Znači, kada bi potpuno sa ovim, kada bi potpunosti uvodio ljudi iskušenja sa ovakvim stvarima, ljudi to ne bi mogli izdržati. Međutim, ono malo što je Allah za ođel odredio ljudima od nedaća, ponekad i to propasti. I ovdje iz ajta razumijemo da sve što se dešava oko nas i našim i kućama i državama i ostalo je naravno Allahovom odredbom. Allahovo davanje, Allahova mudrost je da ponekad spusti oluju pa da uništi usjeve ili neke osobe izgube život, da ponekad na neka mjesta nekim narodima pošalje rat kao opomenu da bi uzeli pouku i da bi se vratila Allahu azza wa dželle. Također Allah autor je naveo ajet gdje Allah azza wa dželle kaže samo oni koji budu strpljivi bit će bez računa nagrađeni. Govorili smo ranije da Allah azza wa dželle za svako dobro djelo, kao što rekao, daje nagradu od 10 dobrih djela do 700 do preko 700. Međutim, za sabu, kao što kažu učenjaci, će biti više od toga. Ono što Allah nije odredio, nije nikako dao neki termin koliko će biti to ovo djelo, a učenjaci kažu da je to čime je određeno Allah, samo Allah azza wa dželle zna koliko će tog čovjeka nagraditi i čovjeku ne može nikad pasti na pamet kolika bi ga nagrada mora čekati u dženetu. Dalje, u ajetu kojeg je autor naveo, Allah azza wa dželle kaže, a onome koji se strpi i oprosti, to doista spada u istinske postupke. Ovo je prevod profesora Mehanovića kojeg sam vam ranije preporučivao da sebi nabavite zato što je prevod zaista dobar. Dok Krokut prevodi, to mu je zaista poželjno, odnosno preporučljivo. Međutim, profesor Mehanović u Fusati kaže da objašnjava to da to zaista su teške stvari, da čovjek na uznemiravanjem od porodice, od ljudi, od prijatelja, od nekih drugih ili neprijatelja, ko se strpi i oprosti, doista to spada u istinske postupke. Da su ti postupci zaista oni teški i nije lako čovjeku da prelazi preko nekih stvari. I šejh Usemin kaže da je bitno spomenuti da ovaj ajet ne upućuje da čovjek treba u svakom slučaju, u svakoj situaciji i svakom onom komu uči nešto nažao da mu oprašta. Nego će gledati ovisno o situaciji. Ako će oprost toj osobi učiniti da ta se osoba popravi i da preokrene svoje djelovanje što je radio prije protiv muslimana ili protiv vjernika, da će se popraviti, da će se pokajati i vratiti Allahu azza wa dželle, da onda da je bolje da čovjek oprosti toj osobi. Međutim, ako vidi da će nastaviti sa nepravdom, sa zulumom, da se neće popraviti, onda čovjek ima pravo da ne oprašta takvoj osobi i da traži svoj hak. Ako može da ga traži u šerijatskim sudovima, u zemljama koji je vlada šerijat, a ako nije, onda da ostavi taj hak na za sudnji dan.
Poslije ajeta, kao što je ajet autora, počinje sa navođenjem hadisa koji govore o ovoj temi. Pa je prvi hadis Ebu Malika al-Harith al-Ašarija, koji pripovijeda da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: čistota je polovica imana. Zahvala Allahu, to je reč alhamdulillah, puni vjerniku mjerilo njegovih dobrih djela. Veličanje Allaha, subhanallahi, alhamdulillah, puni sve između nebesa i zemlje. Namaz je nur, to je svjetlost, sadaka je dokaz vjere, sabur je sjaj, a Kur'an je dokaz za tebe ili protiv tebe. Svaki čovjek kada osvane, svoju dušu prodaje, pa je otkupi od kazne ili je u propasti. Hadis bilježi imam muslim. Pak fajda iz ovog hadisa je da kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže čistota je pola imana, to je odnosno da jer se čistoća možemo je podijeliti na dvije vrste. Čistoća od širka i grijeha, to je čistoća koja nije fizička. I čistoća od onih koji, znači odricanje od širka i grijeha i oni koji rade to, i čistoća od fizičkih nečistoća. Zato je došlo hadis da je čistoća polovica, misli se na abdest i pranje tijela, da je polovica imana. Subhanallah i velhamdulillah, ove riječi pune, popunjavaju sve što je između nebesa i zemlje. Zašto? Zato što ove dvije rečenice, odnosno ovom jeziku dvije riječi, priznajemo i spoznajemo da je Allah azza wa jale čist od svih manjkavosti. Svako njegovo ime koje nam je objavio i koje nije objavio je savršeno i potpuno i lijepo. I to je od bitnijih tačaka čovjekove akide, čovjekove ranja u pogledu Allahovih lijepih imena i svojstava. Znači da svako Allahovo ime je savršeno i potpuno i lijepo. Svako njegovo svojstvo je također i savršeno i lijepo i potpuno. Također svaki Allahov azza wa jalla propis je potpun i savršen. Ne smije čovjek, ne smije sebi dopustiti nikad da sumnja u potpunost i ispravnost bilo kojeg sitnog detalja od Allahovih propisa što je spustio. I kako je on spustio, ako je nekim kaznama odredio da bude kamenovanje, ne smije se dozvoliti da vjernici traže tu neka razmišljanja koja kažu da to se treba promijeniti u skladu sa nekim savremenim tokovima. I tako dalje svaki propis. Dalje u hadisu stoji da je namaz svjetlo. Naravno, namaz je svjetlo u svim situacijama. U životu čovjeka vidi se na njegovom licu, osvjetljava mu put kroz njegov život. Čineći što više, što iskrenije činio namaz Allahu azza wa jalla, Allah će mu dati svjetlost u njegovom razumu da stvari da stvari na dunjaluku vidi onakvim kako jesu. Također, kao što je došlo u predajama, da će namaz osvjetljavati čovjeku u kabu i da će mu također biti svjetlo na ahiretu. Dok za sabor u hadisu, što nam je cilj, odnosno poenta hadisa, sabor poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je sjaj, odnosno dija. Ta riječ u arapskom jeziku uvijek znači ono što daje svjetlost, ali uz dozu topline, uz dozu vatre. I primijetimo kako šejh Usajmin zastaje na ovom komentaru da kaže da čovjek od sabog na nedaćama i na ezijetima, na uznemiravanjima, uvijek će biti uz neku dozu, da kažem malo, vatre u prstima i gopčine, jer nije lako pretrpiti, prijeći preko nekih stvari. A to naravno mumin radi i vjernik radi samo zbog Allahovog zadovoljstva i lica. Ali će uvijek iziskivati da sabog na nekim stvarima da ima vatru pri sebi. Također, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže svaki čovjek kada osvane svoju dušu prodaje, pa je otkupi od kazne ili je u propasti. Oni koji su ciljani u ovom hadisu da otkupe svoju dušu, to su naravno vjernici. Vjernik od prvog njegovog otvaranja očiju svakog jutra počinje dan sa zahom Allahu azza wa jalla, što ga je oživio iz male smrti, pa zatim će uzeti abdest, obaviti namaze i ostalo, nastaviti taj dan sa ibadetima i sa njegovim dnevnim privređivanjem koje će Allah azza wa jalla upisati kao ibadet, zato što je izašao iz svoje kuće da opskrbi porodicu, Allah će mu azza wa jalla upisati to kao nagradu. Međutim, kafir
suprotno, on svaki svoj dan uvijek počinje u grijehu. Šejh Usejmin kaže, taman ga počeo i sa jelom i pićem, bit će, kaže, zbog toga na ahiretu. Jer, kaže, svaki zalogaj hrane i svaki gutaj koji je uzme, bit će kažnjavan zbog toga. I šejh Usejmin to potkrepljuje ajetom, gdje Allah azza wa jalla kaže, لَيْسَ عَلَى الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ جُنَاحٌ فِي مَا تَعِيمُوا i do kraja ajta. Onima koji vjeruju i dobra djela čine, nema nikakva greha u onome što oni pojedu i popiju, kad se klone onoga što im je zabranio i kad vjeruju i dobra djela čine i tako dalje. Šejh Usejmin kaže, iz ajta možemo razumjeti da vjernici nemaju greha u onome što pojedu i što popiju, dok će nevjernici na ahiretu imati greh i za ono što su pili i pili, jeli, a ne govoreći o ostalim stvarima što su radili na dunjalku. Dalje imam, Nevevi navodi hadis, Ebu Sa'ida al-Hudrija radijallahu anhu, prenosi da jedna grupa ensarija tražila od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem milostinju, pa im je on dao. Zatim su ponovo tražili, a on im opet dao što su tražili, dok im nije sve podijelio što je imao. A zatim im rekao, sve što budem imao dobra, ja ću vam podijeliti i ništa od vas neću sakriti. Ali ko traži i želi čednost, Allah će mu je podariti. Ako traži i želi neovisnost, Allah će ga učiniti neovisnim, to jest bogatim. Kogod se puno suzdržava i trpi, Allah će mu pomoći da bude strpljiv. Nije nikome dat bolji i značajniji dar od sabora. Hadise mutefekun alejh. Od fajde ovog hadisa, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, poznato nam iz raznih predaja, da ono što bi mu došlo od imetka, iz osvajanja, iz poklanja, ne bi zanoćilo kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da on to ne bi podijelio. Pa inako je da i poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, tako mi Allah da imam zlata kao što je brdo Uhud, sve bi to podijelio na Allahov put. Znamo znamo njegov, kako je izgledala njegova kuća i njegova hrana, da bi ponekad od gladi vezao kamen za stomak. A znamo iz drugih predaja, kao što je ova, da bi mu dolazilo puno metka. I vidimo u tim, potom razumijemo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio najbolja ahlaka i da je davao prednost ostalim ljudima uvijek nad sobom. Ali ono što je bitno, što je zanimljivo, što nam je značajno da razumijem iz ovog hadisa, gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ko traži i želi čednost, Allah će mu je podariti. Čednost se misli za muškarca, ženu, da u stvarima koji gdje šetan, odnosno gdje duša navodi čovjeka, muškarca u pogledu žena i obratno. Ono što duša navodi čovjeka da čini zinalog, bilo to okom ili rukom ili polnim organom. Da čovjek treba da se trudi, da ulaže napor, da postane u svakom slučaju, u slučaju čedan. Ako sebi otvori vrata gledanja, slušanja, bilo čega, to će ga Allah najbolje zna dovesti do većeg grija, to jest zinaloga. Također, ko traži i želi neovisnost, to jest bogatstvo, od Allaha, naravno Azza wa Jalla, Allah će mu podariti. Neće biti predat da traži samo od ljudi i da bude prepušten njima. I da će mu, i poznato nam je, svi smo vidjeli takvu vrstu ljudi, oni koji stalno pitaju ljude, koji ne žele da se potrude i pokrenu, Allah im da neko siromaštvo duše da nikako ne mogu da se zasite. Ko traži bogatstvo, odnosno pravo bogatstvo, bogatstvo duše kod Allaha za ođele, Allah će mu to dati. I da dalje kaže, kogod se puno suzdržava i trpi, Allah će mu pomoći da bude strpljiv. U ovom hadisu je posticaj da čovjek vježba i da trenira sabu, da traži sabu i da će mu Allah za ođele kao nagradu za to njegovo djelo, za to njegovu vježbu, da će mu dati sabu. Kao što je došlo u drugim hadisima, gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, innamal ilmu bita'allum, doista je znanje stiče učenjem, wa innamal hilmu bita'allum, doista se blagost stiče tako što ćeš biti blag. Naprimjer, jučer sam imao priliku da čujem čovjeka kako kaže kad je sever ovog, da je on pomahnuta, znači krivi vrijeme, krivi neke druge stvari što se loše ponaža prema supruzi, prema djeci i tako dalje. Ovi hadisi negiraju i kontriraju takvim ljudima i onim koji traže opravdanje za svoju srdžbu, za svoju ljutnju, za svoj bilo koje svoje nedostatke traže krivnu u vremenu ili drugim ljudima.
uloži napora, treniraj sebe, treniraj svoju dušu na onome što je Allah zadovoljan, na saboru i na blagosti i na ostalo, Allah će ti će vidjeti tvoj trud i daće ti taj rezultat. Dalje Imam Nevevi navodi hadis Suhejba ibn Sinana radijallahu anhu da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: čudan je primjer vjernika. U svakoj situaciji on dobija, a takvo stanje nije ni s kim drugim nego samo sa vjernikom. Ako ga zadesi kakva radost, on zahvaljuje Allahu dželešanu što mu donosi korist. A ako ga pak pogodi kako zlo i šteta, on se strpi i postojano se drži, pa mu i to donosi nagradu od Allaha azza wa džel. Hadis bilježi Imam Muslim. Naravno, u hadisu od Fajdi što možemo da spomenemo je da je posticaj da čovjek bude što bolji vjernik, da posveti vrijeme i pažnju jačanju svog imana i da će uvijek u svakom slučaju da će uvijek imati dobro, imati nagradu od Allaha azza wa džel. Dalje Imam Nevevi navodi hadis Enesa radijallahu anhu da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem počeo osjećati veoma jake bolove, to jest u trenucima smrtnim časovima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa je Fatima primijetivši to na njemu povikala: o muko moga oca. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tada rekao: tvoj otac poslije ove današnje muke više nikad neće imati nikakve muke. A kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio na ahiret, Fatima je rekla: O moj oče koji se odazva pozivu gospodara svoga, o oče moj, neka ti u dženetu Firdevsu bude boravište, o oče moj, vijest o tvojoj smrti Džibrilu prenosimo. A kada je pokopan Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Fatima upitala ashabe: zar ste mogli sebi dopustiti da na Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem pospete prašno? Hadis bilježi imam Buhari. Od Fajdi hadisa i ono što je vezano za sabog, vidimo sabog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u teškim smrtnim časovima. Poznato nam je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bolove, naravno kao bio je čovjek kao i svi ostali ljudi, imaju bolova, imao je onaj sve ono što zadesi svakog insana. Međutim, u slučaju poslanika sallallahu alejhi ve sellem bolovi su bili dupli. Znači, one smrtne časove što osjeća običan čovjek, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je osjećao to dva puta teže. I zato je Fatima, koja mu je bila bliska i primijetila to na njemu, kazivala ove riječi. Primijetimo iz hadisa i vidimo kako opisuje mentalitet žene. Da prilike žene najčešće budu sklonije nekom žaljenju i većoj tuzi. Zatim, ono što isto Šejh Usejmin spominje u šerhu u komentaru, da je Fatima upitala ashabe: zar ste mogli sebi dopustiti da pospete prašnu na poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Odgovor je naravno da jesu, zato što je to naredba Allaha azza ve džele, zato što nikakvu razliku nije imao, nije smjelo da bude između ukopa poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ukopa bilo kojeg drugog vjernika. Dalje Imam Nevevi navodi hadis kojeg prenosi Usame ibn Zaid, kojeg Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao njegovog oca izuzetno volio, da je kćer Allah poslanika sallallahu alejhi ve sellem poručila poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da joj je dijete na samrti, te da dođe kod nje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ju je poselamio i poručio joj: zaista Allah pripada sve što uzme i sve što podari, i kod njega je svakoj stvari rok određen, pa neka se strpi imajući na umu da će i za to biti nagrađena. Zatim je ponovo poslala po njega, zaklinjući ga da dođe. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pošao, a s njim su krenuli Sa'd ibn Ubade, Mu'az ibn Džebel, Ubej ibn Ka'b i Zaid ibn Sabit i još nekoliko ashaba radijallahu anhu. Dijete je dato Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, koji ga uzeo u naručje dok mu je duša hroptala, i tada poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaplaka kad ga ugleda u takvom stanju. Sa'd ibn Ubade mu na to reče: šta je to, o Allahu poslaniče? Rekao je: ovo je rahmet, samilost koju je Allah azza wa džele usadio u srca robova svojih. A po drugom rivajetu, u srca onih svojih robova koje je on odabrao, zaista je Allah milosti prema onim svojim robovima koji su samilosni prema drugima. Hadis je mutefekun alej. Vidimo u ovom hadisu priču da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio pozvan od svojeg čeka da dođe da obiđe njenog sina, to jest njegovog unuka koji je bio na samrti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prvo poručio da kaže
Zaista Allahu pripada sve što uzme i sve što podari i kod njega je svakoj stvari rok određen, pa neka se strpi imajući na umu da će zato biti nagrađena. I učenjaci govore da je ovakav oblik izražavanja saučešća na žalosti da je najpopudniji i najbolji, da je bolji od svih onih drugih koji se danas u arapskom području izražavaju i samim tim bolji od naših izraza saučešća poput nekad je zdravo glava i ostali. Iako mogu da se izraze, ali najbolje čovjeku koji se trudi da što više prakticira od sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem da koristi ovaj izraz. Dalje imam Nevavi navodi hadis koji je poduk gdje kaže Suhejb, prenosi Suhejb radijallahu anhu da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: živio je u davna vremena jedan kralj koji je imao sahera, svog privatnog sihirbaza. Kada je sihirbaz ostario, reče kralju: ja sam ostario, zato mi nađi dječaka da ga poučim sihiru. Poslao mu je dječaka da ga poučava, ali je dječak na putu sreo jednog pobožnog učenjaka, kod koga je odsjeo i čuo od njega govor koji ga je zadivio. Tako je to činio uvijek kada bi odlazio sihirbazu. Kada bi došao kod sihirbaza, on bi ga udario, na što se on žali učenjaku, pa mu ovaj reče: kada se pobojiš sihirbaza, kaži mu da te zadržala porodica. A kada se pobojiš porodice, reci zadržao me sihirbaz. Tako je redovno činio dok ne srete na putu veliku životinju koja se ispriječila da ljudi ne mogu prolaziti. Pa reče: danas ću znati je li vračar, odnosno sihirbaz, bolji ili pobožnjak. Uzeo je kamen i rekao: Allahu moj, ako je učenjak draži tebi od sihirbaza, ubij ovu životinju kako bi ljudi mogli prolaziti. On se baci na nju i ubije, a tada ljudi prođoše. On ode kod pobožnjaka i obavijesti ga šta je učinio. Pa mu pobožnjak reče: moj sinko, ti si danas bolji od mene. Dostigao si ono što vidim, ti ćeš zasigurno biti iskušavan. Zato ako te budu mučili, nemoj me otkriti. Dječak je iscjeljivao slijepe i gubave i liječio svijet od različitih bolesti. Naravno, Allahom dozvolio. Za njegovu nadarenost čuo je kraljev savjetnik, inače slijepac, te ode kod njega s brojnim darovima i reče: ovo što je ovdje, tebi pripada ako mi liječiš. Mladić reče: ja ne liječim nikoga nego Allah, pa ako povjeriš uzvišenog Allaha, uputit ću mu dovu i izliječit će te. Povjerova kraljev savjetniku Allaha, pa ga Allah izliječi. Zatim došao kod kralja i sjeo pored njega, kako je to činio i ranije. A kralj ga upita: ko ti povrati vid? Reče: moj gospodar. On upita: zar ti imaš gospodara osim mene? Reče: moj i tvoj gospodar je Allah. Potom ga je kralj uhapsio i nije prestao da ga muči dok mu nije rekao za dječaka. Zatim su dječaka doveli pa mu kralj reče: sinčiću, tvoja vještina u sihiru dostigla je visok nivo. Ti liječiš slijepe i gubave i činiš još mnogo toga. Dječak reče: ja ne liječim nikoga nego uzvičeni Allah liječi. Vladar i njega uhapsio i nije prestao da ga muči dok nije otkrio pobožnjaka. Doveden je pobožnjak pa mu je rečeno: napusti svoju vjeru, a on odbije. Pa vladar zatraži da se donese testera. Zatim je stavljena na sredinu njegove glave i on je raspili dok ne padoše obje polovine. Zatim je doveden kraljev savjetnik i bi mu rečeno: napusti svoju vjeru, ali i on odbi. I njemu je stavljena testera na sredinu glave i raspiliše je njome dok ne spadoše obje polutke. Zatim je doveden dječak i bi mu rečeno: napusti svoju vjeru, ali on odbi. Pa ga predade skupini svojih sluga i kralj reče: idite sa njim na to i to brdo i popnite se s njim na vrh. Kad stignete gore, tražite da napusti svoju vjeru. Ako prihvati, u redu je, ali ako odbije, bacite ga s vrha. Otišli su i popeli se sa njim na brdo, pa dječak reče: Allahu moj, zaštiti me od njih čime hoćeš. Pod njima se zatrese brdo i propadoše u provaliju. On se vrati kralju, a on ga upita: šta je bilo s tvojom družinom? Dječak reče: Allah me zaštitio od njih. Predao ga je drugoj grupi i rekao: idite sa njima i ukrcajte ga u lađu. Otplovite s njim nasred mora, pa ako napusti svoju vjeru, dobro jeste, a ako ne, bacite ga. Otplovili su s njim i on reče: Allahu moj, zaštiti me od njih čime hoćeš. Prebrnu se lađa pa se potopiše, a on se vrati kralju, pa ga kralj upita: šta se desilo sa slugama? Reče: uzvišeni Allah me od njih zaštitio. Zatim se on obrati kralju: ti me nećeš moći ubiti dok ne uradi što ću ti narediti. On upita: šta je to? Reče: skupi ljude u jednu dolinu, zatim me razapni na jedno stablo, potom uzmi strelu iz mog tobolca, pa stavi strelu na tetivu i reci: u ime Allaha, gospodara mladića, pa odapni strelu na mene. Ako tako uradiš, moći ćeš me ubiti. Sakupio je ljude u jednu dolinu, razapeo dječaka na stablo, uzeo strelu iz njegovog tobolca,
Zatim je stavi na tetivu i reče: u ima Allaha, gospodara mladića. I odapije strelu koja ga pogodi u sljepočnicu. Dječak stavi ruku na svoju sljepočnicu i umrije. A ljudi povikaše: vjerujemo u gospodara dječakova. Došli su kralju, rekoše mu: vidiš ono čega se ti pribojavao, tako nam Allaha desilo se. Povjerova narod u Allaha, on naredi da se iskopaju rovovi duž puta, pa su iskopane. Naloži se u njima vatra, a on reče: ko ne odustane od svoje vjere, bacite ga u nju. Pa učiniše tako. Kad nared dođe jedna žena sa svojim dječakom, zasade bojeći se da u vatru padne. Dječak joj reče: majčice, budi strpljiva jer ti si zaista u pravu. Hadis bilježi imam Muslim. Duga priča koju poslanik s.a.v. pripoveda svojim ashabima, međutim, veoma poučna i razumjeli smo je svi da razumjeli smo koliko je bitan sabor i koliko je ovaj dječak u stvari učinio hajr za svoj umet. I koliko su svi oni bili imali visok nivo sabora, pa su trpili sva ova iskušenja. I ne može čovjek da se ne zapita da li su naše jedno iskušenje u današnjim vremenima može biti ekvivalent ovakvim iskušenjima. I Šejh Usejmin navodi bitnu fajdu postupak ovog dječaka koji je opisao, koji je rekao vladaru kako će da ga ubije. Da je dozvoljen čovjeku ponekad u trenucima kada će imati umet od toga korist da sebe ubaci u neku štetu, pa makar ta šteta bila smrt. Međutim, naravno, uz bitnu stvar da to donese korist umetu. Kao što je ovaj dječak uradio sa sobom, da je rekao vladaru kako da ga ubije, međutim, od te njegove smrti su primili svi islam. I nema veze, pošto su posle toga ubijeni od vladara, zato što su svi, inša Allah, šahidi. Međutim, što također Šejh Usejmin napominje da ovo nema nikakve veze sa onima koji iz ovoga razumije da čine dobru stvar, da čine dobru stvar islamu i umetu, tako što izvrše samoubistvo na nekim mjestima gdje pobiju dosta nedužni ljudi. Također, ono što Šejh Usejmin navodi da je, da li je čovjeku dozvoljeno da izgovori riječi kufra u ovakvim situacijama kada je mučen i kada je kažnjavan, da samo prividno kaže riječi kufra, a da njegovo srce ostane na islamu. Šejh Usejmin kaže da se to, da imamo dvije, dvije stvari koje su bitne da se tu spomenu. Ako je to vezano samo za čovjeka, kao jedinku, za sebe, onda je njegov na njemu izbor da izgovori riječi kufra, da se sa tim spasi, ili da ostane na riječima, da ostane da ne, na svom stavu da neće da kaže riječi kufra i da ga ubiju. Međutim, ako je ta osoba imam, vladar ili neki predvodnik, i ako će sa tim svojim postupkom javnim pred ljudima da kaže prividno, govorimo prividno, govorimo o pravom izlaženju islama, ako će sa tim postupkom učiniti da se ljudi povedu za njim, onda mu nije dozvoljeno. Ako je neki predvodnik, ako bude, na primjer, zarobljen u ratu ili nešto i ima oko sebe ljude koji ga vole i prate, koji će raditi isto što on radi, onda mu u tom slučaju nije dozvoljeno da i prividno izađe islamu, da kaže riječi kufra, nego treba da ostane do kraja postiga. Dalje imam Nevovi navodi hadis Enesa radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naišao pored jedne žene koja plakaše nad nečijim mezarom, pa joj je rekao: boj se Allaha i strpi se. Na to mu ona odgovori: idi od mene, ti nisi pogođen mojom nesrećom. Ona nije prepoznala Allahovog poslanika, te je kada su joj rekli da je to bio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, otišla do vrata njegove kuće i ne zatekavši nikoga od njegovih vratara, rekla mu: izvinjavajući se, nisam te prepoznala. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je na to rekao: pravi sabor je onaj pri prvom udarcu. Hadisa mutefekun alejhi. Fajdi hadisa je da, kao što vidimo, da čovjek će biti nagrađen za sabor ako je strpljiv pri prvom udarcu. Znači, ako od početka, to je te neke nadaće ako ima sabor. Također, što razumijemo iz hadisa, da plakanje nad nečijim mezarom, iako u nekim predajama stoji da je to bilo njezino dijete, plakanje nad nečijim mezarom, stalno odlaženje na mezar da se isplače i da plače, je djelo koje se kosi sa saborom. Ako čovjek izgubi nekog svog voljenog bližnjeg, bolje je da radi djela koja će imati, od kojih će imati taj umrli koristi, nego da svaki dan ide na mezar i da plače.
Dalje imam Nevevi navodi hadis Ebu Hureyre radijallahu anhu da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao hadis se kuci da Allah azza wa jalla kaže nema druge nagrade za mog roba mu'mina kojem ja usmrtim njegovu voljenu osobu na ovom svijetu pa se on nadajući nagradi strpi na tom gubitku osim dženeta. Hadis bilježi imam Buhari. Fajdi hadisa i što razumijemo da je nagrada za strpljenje na gubitak voljene osobe bilo koje osobe što je se mi navodi u komentaru da nije nužno da to uvijek bude dijete ili najbliža osoba, ponekad bilo koja osoba koju čovjek smatra sebi najbližom poput amidže, poput dede, poput nene sa kojim si imao stvarno blisku vezu, pa jala uzme sebi da i čovjek se srpi na tome da će nagrade biti džene. Dalje imam novi navodi hadis prenosi ga Aisha radijallahu anha da je upitala Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem za kugu, za bolest kugu, pa je on govorio da je to Allahova kazna koju on šalje na koga hoće, a da ju je učinio rahmetom za mu'mine. Zato koji se god rob Allahu zadesi u mjestu u kome se pojavila kuga, te se strpi, nadajući se nagradi od Allaha za ođele za to i ostane u njemu, vjerujući da ga neće zadesiti nego ono što mu Allah za ođele već odredio, a sa tim on svakako mora biti zadovoljan, imaće nagradu šehida, onoga koji je poginuo boreći se na Allahovom putu. Hadis bilježi imam Buhari. Također hadis koji je veoma bitan i koji ima veoma bitno pravilo da u slučaju neke opšte bolesti poput kuge ili bilo koje druge bolesti koja je kao što je bilo nedavno pandemija, da čovjek treba da se pridržava ovog pravila koje je naveo poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ako si čuo da u tom mjestu ima ta bolest, da ne ideš, ako si se već zadesio, Allah odredba te tu zadesila i među tim si narodom, ne izlazi iz tog mjesta i saburaj na tome što te zadesilo, da će ako preseliš od te i te bolesti, da ćeš imati status šehida. Dalje imam nevevi navodi hadis, bilježi ga Enes radijallahu anhu, da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ukoliko ja nekog od svojih robova iskušam oduzimanjem njegovog vida, pa se strpi, to ću mu nadoknaditi dženetom. Hadis bilježi imam Buhari. Naravno, od neprocjenjive vrijednosti i što svaki čovjek ima i što ponekad olako shvatamo naše blagodat koje nam Allah dao poput vida, poput suvanja i tako dalje. Nekim ljudima je to Allah azzeđele iz svoje mudrosti uskratio. I međutim, ako ovaj hadis je poslijed za takvi, odnosno neka satisfakcija za takve ljude, da Allah azzeđele kaže da će im to sigurno, ako su bili strpljeni na tom, da će im nadoknaditi dženetom. Dalje imam Nevevi navodi hadis, Ata ibn Abi Rabaha. On pripovede da mu ibn Abbas rekao, hoćeš li da ti pokažem ženu koja će ući u dženet? A on mu na to odgovori, svakako. Ibn Abbas reče, vidiš li onu crnkinju tamo, došla je Allahom poslaniku sallallahu alaihi ve sellem i rekla, ja ponekad dobijem padavicu, pa se bojim da se nesvjesno otkrijem pred svijetom, pa te molim da uputiš dobu Allahu azza wa jalla da me izliječi. On joj na to odgovori, ako hoćeš strpi se na toj bolesti, dobit će dženet, a ako hoćeš ja ću dobu uputiti Allahu azza wa jalla da ozdraviš. Strpit ću se, odgovori ona, samo zamoli Allahu azza wa jalla da se ne otkrivam prilikom napada, što Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem učini. Hadis je mutefekun alejh. Također, bitan hadis i od njegovih fajda je da što komentariše Šejh Usajmin, da ljude u globalu možemo, vjernike, odnosno ljude, oni koji će ući u dženet, možemo podijeliti na dvije vrste. Oni gdje Allah azza wa jalla kaže da će uvesti te ljude zbog njihovog svojstva, kao što su svi vjernici. Allah azza wa jalla je obećao da će vjernike, bogobojaze, uvesti u dženet. Ko će biti od tih vjernika, to je onaj koji prođe sudnji dan, odnosno Allahu ispit i obračun na sudnjem danu. I ne možemo za nikog od vjernika u globalu govoriti da je o stanovnika dženeta. Međutim, druga vrsta je ona skupina za koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao za vrijeme svog života da su o stanovnika dženeta. Poput desetorice asaba koji su obredovani dženetom.
poput ove žene koja se spominje u hadisu. Mi i možda i ne znamo njeno ime, i tada možda koga nebitna žena, međutim zbog njene strpljivosti, njenog sabora, Allah azzawajal je za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem je rekao da će ući u dženet. Poput također običan dženet ashabu Bilalu, također ashabu Ukaši, što svi znate iz hadisa poznatog, gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže od 70.000 ljudi koji će ući u dženet bez polaganja računa. Također Sa'd ibn Mu'az, kada je Allah, da mu je obećan dženet. Samo za ove ljude koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem garantovao, mi možemo garantovati da će Allah azzawajal uvesti dženet. Za sve ostale, ne možemo garantovati i kažemo da će onog koga Allah i svoje milosti odluči uvesti u dženet, da će ući. Na ovom pogledu sabog još ima dosta hadisa, tako da ću ovaj put stati na ovom hadisu i nastavit ćemo inša Allah idućom prilikom. Molim Allah azzawajal da nam ovo ukupljanje, ovaj medžlis upiše u knjigu dobrih djela, da nas inša Allah isto ovako skupi zajedno u dženetu. Allahumma amin.